Javno preduzeće Vojvodina šume je uspješno konkurisao sa 16 projektnih partnera iz 8 podunavskih zemalja već 5. put za sredstava Europske unije. 3 puta smo uspješno konkurisali kroz South East Europe transnacionalni program, odnosno transnacionalni Dunavski program, a već 2. put uspješno konkurišemo za LIFE program. Ovaj projekat se tiče divljih ostrva, kako se i zove Wild Islands. U prethodnom LIFE projektu smo mapirali sa projektnim partnerima 912 ostrva na Dunavu, od toga smo 147 označili ostrva koja mogu biti takozvana netaknuta priroda i zbog toga određene radove treba da uradimo na tim ostrvima. Jedan ostrvo je pripao i javno preduzeće Vojvodina šuma koje se nalazi kod Apatinskog rita u Gornjem Podunavlju, u specijalnom rezervatu prirode Gornje Podunavlje, i tu ćemo izvršiti radove, odnosno izmuljivanje 2 Dunavca kanala od 540 i 340 metara, odnosno zamenit ćemo plantažnu šumu vrbe od 60 do 70 godina dovest ćemo ga u prethodno stanje, odnosno u prirodnu formu, u poplavne šume vrbe i topole. Tako ćemo dobiti rekonstruisanu prirodu i posle tu neće biti nikakvih ljudskih faktora, to jest upravljačkih aktivnosti, nego ćemo ostaviti da priroda sama uradi svoje na tom ostrvu. Projekat vredi 14 miliona evra, od toga 555.000 evra je pripada javnom preduzeću Vojvodina šume. Od toga smo kupili ovaj bager sa dugim rukavima koji će da izvrši izmuljivanje, a isto ćemo koristiti i u drugu svrhe u okviru javnog preduzeća Vojvodina šume. To ostrvo će dobiti 1. stepen zaštite, a podršku projektu je dao i Ministarstvo zaštite životne sredine.